novi kapiten Čelika. Drugi put nosi kapitensku traku. Centar šut, Kazazić, evo šanse! Nije ovo u prvi mah izgledalo tako opasno, ali pogledajte, sjajna intervencija Hinovića. Sjajna odbrana Saliha Hinovića, evo još jedno. Velkovskog pušta u sredinu i brani Hinović. Dobar centar šut Bilbija, kakva intervencija Hinovića. Briljantno, Salih Hinović zamijenio je ozlijeđenog Adija Vilovića, gledamo još jednom, krasno. Pušio se sada na gol Hinovića, Stojić je velika prilika Hinović.